Novi potezi Sjedinjenih Američkih Država ozbiljno će uticati na atmosferu bilateralne saradnje, saopštio je Peking kao odgovor na povećanje američkih carina na kinesku robu, nazvavši ovo politizacijom ekonomskih pitanja. Kina je obećala da će odlučno braniti svoje interese pred ogromnim novim američkim carinama i upozorila da će trgovinska barijera uticati na širi odnos između dve ekonomske supersile. Predsjednik Joe Biden je najavio da će carine na uvoz kineskih električnih vozila i niza drugih proizvoda u vrijednosti od 18 milijardi dolara porasti u naredne dvije godine. Bela kuća je saopštila da su te mere osmišljene da zaštite američke radnike i preduzeća pred kineskom nepravednom trgovinskom praksom, uključujući preplavljivanje globalnih tržišta izvozom sa veštačkim niskim cenama. Kina se čvrsto protivi novim carinama, navodi se u saopštenju Ministarstva trgovine. Povećanje carina od strane Sjedinjenih Država je u suprotnosti sa posvećenošću predsjednika Joea Bidena da ne pokušava da suzbije i obuzda razvoj Kine i da ne pokušava da odvoji i raskine veze sa Kinom, navodi se i zaključuje. Ova akcija će ozbiljno uticati na atmosferu bilateralne saradnje. Peking je dodao da se odlučno protivi akcijama Vašingtona. Prenosi portal informer.rs.